Poštovani gledalci, pratite žurnal. 18. maj prolazi u znaku sljedećih vijesti. Nastavljena hapšenja u vrhu policije. Uhapšeni šef uniformisane podgoričke policije i komandir odjeljenja bezbjednosti zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj. Vlada usvojila rebalans budžeta, prihodi veći 225 miliona eura. Kakva je sudbina kombinata aluminijuma nakon godina uništavanja? Rafael Nadal završava karijeru naredne godine. U petak uglavnom sunčano do 26 stepeni. Dvojica policijskih službenika Darko Knežević i Dalibor Živković uhapšeni su po nalogu specijalnog državnog tužilaštva zbog sumnje da su počinili krivično djelo zloupotreba službenog položaja, kazao je prvi državni tužilac i portparol Vukas Radonjić. Određeno im je zadržavanje do 72 sata. Knežević je šef uniformisane podgoričke policije, a Živković komandir u odjeljenju bezbjednosti Podgorica. Vlada je usvojila predlog rebalansa budžeta kojim su prihodi povećani za 225 miliona eura. Iz Ministarstva financija je poručeno da vlada razmišlja domaćinski te da nas u naredne tri godine očekuje značajno vraćanje dugova. Na današnjoj sjednici za direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost imenovan je dosadašnji vršilac dužnosti Boris Milić. Abazović je najavio aktualizaciju ubistva Duška Jovanovića kroz Savjet Evrope, dodajući da je vlada raspoložena i za međunarodnu ekspertizu. Do kraja godine prihodi mogu biti 2,4 milijarde eura, a oni donose i deficit budžeta oko 3%, saopšteno je na sjednici vlade. Državni sekretar u Ministarstvu financija Ilija Vukčević pojašnjava da vlada razmišlja domaćinski te da će se u naredne tri godine otplatiti značajan dio dugova. I u maju mjesecu imamo preliminarne podatke da na 12. maj imamo 225 miliona više nego u periodu istom prošle godine, što je povećanje za nekih 34,3%. Naravno, ovo je nominalno povećanje. Međutim, i kada oduzmemo inflaciju koja je sigurno uticala na ovaj rezultat, vidit ćemo da je realno povećanje značajno iznad 10%, odnosno debelo dvocifreno. To će omogućiti da Crna Gora ima manje zaduženje nego što je planirano. Nadam se da je ovo stvarno spektakularna vijest jer nas tek čeka glavna turistička sezona, a svi parametri u ovom trenutku govore da će ova sezona biti rekordna i nadamo se da ćemo zaista mnogo prihodovati po tom osnovu. Abazović je podsjetio na sastanak koji je vladina komisija održala u gluvoj sobi, a na temu napada i ubistava novinara. Od novog tužilaštva očekuje rasvjetljavanje ubistva Duška Jovanovića. Pitanje ubistva Duška Jovanovića ćemo aktualizovati i kroz Savjet Evrope. I ja sam vrlo raspoložen da zatražimo i međunarodnu ekspertizu, tako da stvari... Nadam se da će uz pomoć tužilaštva se mrdnu sa mrtve tačke. Prema mišljenju ministra bez portfelja Zorana Miljanića, mediji nisu dovoljno naglasili da su riješeni svi napadi na novinare od 2020. godine. Smatra da preporuke komisije mogu pomoći u radu tužilaštva. Ja još jedan put iskoristim ovu priliku da apelujem na tužilaštvo da sve preporuke koje je dobilo od strane komisije uzme u razmatranje i uzme u rad i očekujem što prije da tužilaštvo obavijesti komisiju o svemu tome što je urađeno. Na čelu tajne službe od danas je i u punom mandatu dosadašnji vršilac dužnosti direktora Boris Milić. On je za VD direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost imenovan u oktobru prošle godine nakon razrešenja Sava Kentere. Drugi sastanak u okviru aktivnosti primopredaje dužnosti predsjednika Mila Đukanovića i novoizabranog predsjednika Jakova Milatovića održan je danas. Nakon sastanka saopštili su da tako doprinose demokratskoj kulturi. Milatović je kazao da će Đukanović biti na inauguraciji u subotu, te da će prisustvovati i lideri zemalja Zapadnog Balkana.
Predsjednik Milo Đukanović poželio je novoizabranom predsjedniku Jakovu Milatoviću uspješan mandat, kao i da sa te pozicije doprinese ostvarivanju nacionalnih interesa države. Ideja tog dijaloga je bila da doprinesemo demokratskoj tranziciji ovog dijela vlasti, da kroz razgovor doprinesemo institucionalnom kontinuitetu sa pozicije predsjednika države Crne Gore. Đukanović ističe da ovakvi sastanci doprinose demokratskoj kulturi. Dodaje da su razgovori bili zanimljivi. Razgovaralo se o regionalnom, evropskom i globalnom političkom okviru, ali i o mnogim aspektima unutrašnje politike. Složili se da je jako puno izazova pred Crnom Gorom i da je jako važno da Crna Gora što je moguće više i što je moguće prije učvrsti unutrašnju političku stabilnost, da obnovi reformsku posvećenost, da bi mogla da što je moguće brže napreduje ka svom evropskom cilju. Milatović je na današnjoj preskonferenciji rekao da su oba razgovora bila konstruktivna i da je ovo dobar primjer demokratske tranzicije vlasti. Građani Crne Gore su rekli ono što misle i o politici gospodina Đukanovića i o mojoj politici na demokratskim izborima koji su završeni 2. aprila, tako da je upravo i na nama dvojici bilo da pokažemo i da damo jedan primjer dobre demokratske prakse kako u buduće Crna Gora i treba da kako u buduće u Crnoj Gori treba da se i odvija tranzicija vlasti. Milatović se zahvalio Đukanoviću na konstruktivnom razgovoru. Kaže da će njegovoj inauguraciji u subotu prisustvovati Đukanović i zaokružiti ovaj proces. Toga dana biti poslata jedna dobra poruka iz Crne Gore, upravo i dolaskom visokih predstavnika Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i naravno predsjednika svih zemalja Zapadnog Balkana, čime će Crna Gora još jednom poslati jednu dobru poruku mjesta koje okuplja i mjesta iz kojeg se zaista mogu čuti dobre poruke kad je u pitanju Zapadni Balkan i kad je u pitanju generalno naša evropska perspektiva. Milatović kaže da očekuje da država nakon parlamentarnih izbora 11. juna dobije stabilnu vladu koja će vratiti državu na reformski put. Dodaje da su ovakvi razgovori primjer kojim putem Crna Gora treba da ide. Sudbina kombinata aluminijuma u Podgorici se decenijama dala naslutiti, ali su posljednja dešavanja, gašenje elektrolize, nagovijestila i možda konačno gašenje fabrike. Brojne sumnjive privatizacije, pad garancija, povlašćeni uslovi za trenutnog vlasnika, kompaniju Uniprom, a nepovoljni za radnike, niska cijena električne energije za kap u odnosu na onu koju plaćaju građani, neki su od naslova o kojima crnogorska javnost decenijama polemiše. Političari imaju različite stavove oko definitivne sudbine kapa, a poslanik Maksim Vučinić smatra da uz dobru volju on ponovo može biti pokretač crnogorske ekonomije. Kombinat aluminijuma u Podgorici osnovan je 1969. godine i ubrzo izrasta u industrijskog giganta na području Crne Gore i nekadašnje Jugoslavije. Ipak, nakon više od 6 decenija postojanja, danas izgleda ovako. Nakon 52 godine posljednja ćelija elektrolize u kombinatu aluminijuma u Podgorici je ugašena i na taj način je obustavljena proizvodnja primarne rude aluminijuma. Sudbine brojnih radnika još uvijek nisu poznate, a ono što se zna jeste da nekada veliki gigant koji je zapošljavao više hiljada radnika, sada i godinama unazad izgleda beznadežno. Trenutno stanje fabrike je posljedica jedne loše ekonomske politike i vođenja države od strane DPS-a, kaže predsjednik radničke partije Maksim Vučinić. On dodaje da je sve krenulo nizbrdo kada je kap kupio ruski oligarh Oleg Deripaska, ali ističe da je posljednji udarac kapu nezakonitim aktivnostima zadao Uniprom, koji prema tvrdnjama Vučinića nije ni imao novca da kupi fabriku. Prodajna cijena kombinata aluminijuma u tom periodu je bila 28 miliona evra. 14 miliona evra finansirao je Uniprom, u stvari Uniprom je platio finansirajući se iz Zapad banke, a ostaje također i čuvena rečenica dobro poznatog predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića da je za drugu tranšu, znači drugo, 14 miliona evra Uniprom garantovao mjenicom. Dakle, nikad nije plaćena ta cijena od 28 miliona evra.
Unipromi u startu zaradio kupovinom kapa, tako što je režući pogon glinice obezbidio 15 miliona eura, a izrezane serije ćelija u fabrici prodate su za oko 7 miliona. Vučinić kaže da kada se te sume pogledaju, jasno je da nikada nije plaćena stvarna vrijednost fabrike, koja se sa zemljištem i čitavim kompleksom procjenjuje na 300 miliona eura. Unipro je kupio kombinat aluminijum u Podgorici od sredstava koje je izvukao iz pogona, režući pogone, prodajući kao sekundarnu sirovinu. Jasno je da oni nikad nisu željeli da se održi ta proizvodnja primarnog aluminijuma, da su htjeli da izvuku što više kapitala i na kraju da im ostane to zemljište koje ima u budućnosti građevinsku namjenu. Možete misliti kolika će tek ta vrijednost da bude. Vučinić napominje da su radnici najveće žrtve, te da su bili u nemilosti brojnih privatnika koji su s druge strane bili u milosti države. On dodaje da je začuđen što nova garnitura SDT-a još nije pogledala brojne krivične prijave. Tako da vidimo da je rad pravosudnih organa dosta spor i postavlja se pitanje da li uopšte ima tamo volje da se privredni kriminal rasvijetli do kraja i odgovorni za to sankcionišu. Vučinić je uprko svemu optimista, pa tako zaključuje da bi odgovornim odnosom i radom nova vlast mogla otkupiti kap na sličan način kao željezaru, te prostor fabrike iskoristiti za razvoj industrije i novih tehnologija. CEDAM je predstavio rezultate prvog godišnjeg istraživanja političkog i javnog mnjenja Crne Gore, koje je rađeno od 1. do 14. maja na uzorku od 1003 ispitanika. Istraživanja CEDAM-a kažu da najveći trend rasta ima Pokret Evropa Sad, dok je DPS nastavio da pada. Građani su najviše zadovoljni sistemom obrazovanja, zatim Srpskom pravoslavnom crkvom, zdravstvenom sistemom, policijom, delegacijom Evropske unije u Crnoj Gori i nevladinim organizacijama, a najmanje radom vlade, skupštine, političkih partija i Crnogorske pravoslavne crkve. CEDAM je predstavio rezultate prvog godišnjeg istraživanja političkog javnog mijenja Crne Gore, koje je rađeno od 1. do 14. maja na uzorku od 1003 ispitanika. Kada je riječ o rejtingu partija, direktorica CEDAM-a Milena Bešić naglasila je da rezultati nisu predikcija rezultata na predstojećim parlamentarnim izborima. Bešić kaže da se bilježi drastičan rast rejtinga Pokret Evropa Sad u odnosu na istraživanje iz decembra prošle godine, dok je kod DPS-a registrovan trend pada podrške. Za Pokret Evropa Sad 29,1%. Demokratsku partiju socijalista 24,1%, Demokratski front 13,2%, Demokrate 11,1%, Bošnjačka stranka 5,1%, URA 4,4%, Socijaldemokrate Crne Gore 1,9%, ovo je dakle Albanski forum 1,9% i Stranka pravde i pomirenje 1,1%. Dužna sam također da napomenem da je ovo na neku, recimo, projektovanu izlaznost od 72,2. Novo izabrani predsjednik Crne Gore i zamjenik Pokreta Evropa Sad Jakov Milatović najpopularniji je političar u Crnoj Gori sa prosječnom ocjenom 2,78 po ovom istraživanju. Bešić je naglasila da 38,1% građana smatra da se Crna Gora kreće dobrim putem, 29,8 pogrešnim putem, dok 32,1 nema stav o tom pitanju. Dodaje da političke partije imaju mnogo niži stepen povjerenja u odnosu na institucije i međunarodne organizacije. Na prvom mjestu, negdje kao što je to bio slučaj do sada, uvijek je sistem obrazovanja. Na drugom mjestu je Srpska pravoslavna crkva sa 55,5%. Na trećem mjestu zdravstveni sistem 54,1%. Zadovoljstvo policijom je 50,9%. Delegacija Evropske unije u Crnoj Gori 47%. Nevladine organizacije 46,9%. Članstvo Crne Gore u Europskoj uniji podržava 76% građana, protiv je 14, dok 10 nema određeno mišljenje. Prema istom istraživanju, ako bi se sada održao referendum o članstvu Crne Gore u EU, 84,9% građana bi glasalo za, a protiv 15,1, što je, kako su kazali u CEDAM-u, rekordno visoka podrška članstvu Crne Gore u EU od kada se vrše istraživanja. Prema istraživanju u CEDAM-a, 47% građana
građana podržava članstvo Crne Gore u NATO, 36 ne, a stav nema 17%. Radom aktuelne vlade nezadovoljno je 42,3%, a zadovoljno 36% građana. Prema istraživanju, 46,7% građana govori srpskim jezikom, 36,4% crnogorskim, bosanskim, bošnjačkim 5,3%, a albanskim 4,2% građana. Rezultate istraživanja premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović ocijenio je kao naručene. On je kazao da konstatacija o nepovjerenju građana nije tačna, objašnjavajući da je on gledao neke druge rezultate koji nisu objavljeni. Premijer je zadovoljan i što, kako je rekao, maltene polovina stanovništva podržava napore njegove vlade. Ja lično nisam pobornik da vjerujem u istraživanje javnog mijenja, pogotovo ne ova koja su prikazana danas i mislim da imaju svoju svrhu, ali samo da jedna stvar bude jasna. Prvo, većina građana Crne Gore misli da zemlja ide pravim putem. Čak ni naručena istraživanja javnog mijenja ne mogu više to da uspore. Potvrdila i proglasila izborne liste Albanskog foruma Pokreta Evropa Sad, Koalicije za budućnost Crne Gore, Koalicije socijalističke narodne partije i Demosa i Albanske alijanse. Utvrđena je lista Preokreta koja je prethodno vraćena na doradu jer joj je falilo 276 potpisa. Lista Narodna koalicija Složno i tačka i lista Crnogorske građanske akcije vraćene su na doradu i imaju 48 sati da otklone nedostatke. Čućemo i ostale vijesti. Upravni sud zaključio je da je Zoran Brđanin postavljen za direktora Uprave policije 2021. u skladu sa zakonom. Kako se navodi, sud je presudom od 23. marta ove godine odbio kao neosnovanu tužbu ZV iz Kotora podnijetu protiv rješenja vlade da Brđanina postavi na tu funkciju. Odredbom zakona o unutrašnjim poslovima propisano je da će se postupak po konkursu za izbor direktora policije pokrenut u skladu sa zakonom o unutrašnjim poslovima okončati u skladu sa tim zakonom. Ublažene su epidemiološke mjere. Tako će u buduće posjete pacijentima biti dozvoljene, ali uz posebne uslove. Negativan brzi test. Osim toga, antigenski test biće potreban i za liječenje u zdravstvenim ustanovama. Maske će i dalje biti obavezne u zdravstvenim ustanovama i socijalne i dječje zaštite. U okviru nastavka operativne akcije Golub na području istočnog Sarajeva slobode je lišen DG, državljanin Crne Gore. On se dovodi u vezu sa neovlaštenim međunarodnim prometom većih količina opojnih droga koje su krijumčarene iz Crne Gore na područje Bosne i Hercegovine, kao i skladištenje i dalju prodaju. Osumnjičen je pod istragom zbog sumnje da je počinio krivično djelo organizovani kriminal, neovlašteni promet opojnim drogama te pranje novca. Prosječna cijena kvadratnog metra stana u novogradnji u prvom kvartalu ove godine iznosila je 1.341 euro, saopšteno je iz Monstata. Kako iz Uprave za statistiku navode, u Podgorici je ona iznosila 1.407 eura, u Primorskom regionu 1.392 eura, u Središnjem 611 eura. Nacionalni avioprevoznik Air Montenegro otvara direktnu avioliniju između Podgorice i Sarajeva. Letovi će se realizovati od 19. juna do 18. septembra, jednom nedjeljno. Aerodromi Crne Gore u saradnji sa aerodromom Sarajevo inicirali su pokretanje direktne aviolinije u avgustu prošle godine, što će nakon 10 mjeseci u okviru partnerske saradnje biti uskoro realizovano. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. 3 miliona eura za mala i srednja preduzeća u Crnoj Gori. Novac obezbijedili Evropska banka za obnovu i razvoj, Evropska unija i jedna domaća banka. SC Derbi dočekao Partizan u borbi za polufinale ABA lige. U cilju poboljšanja konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, Evropska banka za obnovu i razvoj i Evropska unija obezbijedili su 3 miliona eura vrijedan program pomoći koji će se realizovati kroz saradnju sa jednom domaćom bankom. Preduzeća će moći da apliciraju za ulaganja u novu opremu i poslovno osavremenjivanje i to do nivoa od milion eura.
Kroz 3 miliona eura vrijedan program koji kombinuje kredite EBRD-a i bespovratna sredstva koja finansira Europska unija, mala i srednja preduzeća biće u prilici da poboljšaju svoju konkurentnost i usklade poslovanje sa standardima Europske unije. Specijalizovane kreditne linije trenutno su crnogorskim malim i srednjim preduzećima dostupne u okviru jedne komercijalne banke koje je EBRD obezbijedila ukupno 3 miliona eura kredita za ovu namjenu. Mala i srednja preduzeća će moći da apliciraju za ulaganje u novu opremu i poslovno osavremenjivanje koje im može pomoći da povećaju svoju produktivnost, smanje operativne troškove, povećaju energetsku efikasnost i poboljšaju usklađenost sa standardima Evropske unije. Pored kredita, mala i srednja preduzeća će imati i podsticaj u vidu bespovratnih sredstava koja finansira Evropska unija u vrijednosti do 15% ukupnog iznosa kredita. Zakarije kaže da su mala i srednja preduzeća okosnica crnogorske ekonomije kojima treba vremena da se oporave, ojačaju svoju sposobnost da izvoze u Evropsku uniju i ubrzaju tranziciju ka zelenijoj i održivijoj ekonomiji, zbog čega su se odlučili da program prilagode upravo njima. A projektni menadžer Giovanni Vaccari ističe da je jačanje konkurentnosti od najvažnijeg značaja. Veliki je broj investicija koje ovim programom podržavamo. Nemamo nikakvo ograničenje u pogledu broja firmi koje mogu da se kandiduju po projektu. Jedino ograničenje je da po preduzeću ne može preći 1 milion eura po jednom projektu. Osim finansijske pomoći, mala i srednja preduzeća će imati pristup savjetodavnoj podršci. Program omogućava kompanijama da angažuju domaće i međunarodne konsultante, da identifikuju izazove i kroz razmjenu znanja rade na temama kao što su strategija, marketing, digitalna transformacija, izvoz, energetska efikasnost, finansijski menadžment i druge teme za koje smatraju da im je potrebna pomoć. Prištini osudio je na 4 godine i 8 mjeseci Nasera Keljmendija za trgovinu drogom. Predsjednica suda je saopštila da će u kaznu biti uračunato i vrijeme koje je proveo u pritvoru. Podsjetimo, 2018. godine Osnovni sud u Prištini proglasio ga je krivim za neovlašteno posjedovanje narkotika s namjerom njihovog rasturanja i osudio ga na 6 godina zatvora. Isti sud danas je donio odluku da Keljmendi nije kriv za ubistvo državljanina Bosne i Hercegovine Ramiza Delalića 2007. godine. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Broj žrtava u Italiji povećan je na najmanje 9, dok su hiljade ljudi evakuisane iz svojih domova usled olujnih kiša koje su pogodile sjeverni dio zemlje, što je izazvalo klizišta i poplave. Ministar za civilnu zaštitu Nello Mesumeci rekao je da je u nekim regionima palo pola godišnjeg prosjeka kiše za samo 36 sati. Kazao je da će tražiti od vlade da nađe 20 miliona eura za pogođena područja na sastanku 23. maja. Četvoro djece, među kojima je i beba od 11 mjeseci, pronađeni su živi više od 2 nedjelje nakon što se avion u kojem su putovali srušio u džunglu u kolumbijskoj pokrajini Kaketa. Djecu su spasili pripadnici vojske, vatrogasci i službenici civilnog vazduhoplovstva. 84-godišnji Carlos Soria, koji je pokušao da postane najstarija osoba koja je uspjela da se popne na sve najviše vrhove svijeta, spašen je sa planine u Nepalu. On je pokušao da osvoji planinu Daulagiri, ali je na putu ka vrhu povrijeđen. Soria je spasilačkim helikopterom prebačen u bolnicu na liječenje. Ovaj 84-godišnjak se popeo na 12 od 14 najviših planina na svijetu, iznad 8000 metara. Guverner američke države Montane potpisao je zakon kojim se zabranjuje rad TikToka. Montana je postala prva američka savezna država koja zabranjuje tu popularnu aplikaciju. Novi zakon, koji će stupiti na snagu u januaru 2024. godine, predviđa moguće novčane kazne i od 10.000 dolara. Košarkaši SC Derbija i Partizan u 19 sati počeli su drugi meč četvrtfinala La Lige play-offa. Trenutni rezultat je 19-16. Studenti su senzacionalno dobili prvi meč i imaju šansu da već večera stignu do polufinala. Ako Partizan slavi, Majstorica će se igrati u Ljubljani. Rafael Nadal će naredne godine završiti karijeru. Ove neće igrati Roland Garros, ali ni Wimbledon, jer se nije oporavio od povrede. Cilj mu je da bude u formi za finiš sezone kako bi na pravi način dočekao 2024. i oprostio se pod uslovima koje on želi.
Rafael Nadal neće igrati Roland Garros. Španski teniser i dalje ima velikih problema zbog povrede koju nije sanirao još od Australijan Opena. Definitivno ga neće biti u Parizu, ali ni na Wimbledonu. Oporavak od povrede koju sam zadobio u Australiji nije išao kako se očekivalo. Roland Garros je tako postao nemoguć. Neću moći da budem tamo poslije mnogo godina. To je veliki udarac obzirom na to šta ovaj turnir znači za mene. Nadal će probati da bude spreman za finiš sezone. Cilj mu je, kaže, da u pravoj formi dočeka 2024. koja će biti posljednja u njegovoj teniskoj karijeri. Rafa se nada nastupu na završnici Davis Cupu u septembru, što znači da postoji mogućnost da bude spreman za US Open. Ipak ništa od toga nije sigurno. U ovom trenutku nisam spreman da se takmičim na nivou koji mi je potreban. Moram da stavim karijeru po strani, probaću da regenerišem svoje tijelo, neću da pričam o datumu povratka, kada budem spreman pokušaću. Davis Cup u septembru je neki cilj. Pokušaću da se spremim za sljedeću godinu koja će, mislim, biti moja posljednja godina u karijeri. Nažalost, Rafa je ostavio mogućnosti da ga više ne vidimo na terenu. Ipak, ako je nešto tokom karijere pokazao, to je da nikada ne odustaje. Tako će biti i ovaj put. Mislim da ne zaslužujem da ovako završim karijeru. Pravim veliki napor da kraj ne bude ovdje, na preskonferenciji. Nastavit ću da se borim još jače. To je moja filozofija. Nadal u karijeri osvojio 22 Grand Slam trofeja. Na Roland Garrosu bio najbolji čak 14 puta. U Parizu je dobio 112 od 115 mečeva i to će teško ikada biti ponovljeno. Pod znakom pitanja nastup na Roland Garrosu i najbolje teniserke svijeta Iga Świątek. Ona se povrijedila na meču s Elenom Rybakinom samo 10 dana pred start drugog Grand Slama sezone. Tokom meča desila se i bizarna situacija. Poljakin je zazvonio telefon koji je greškom ubacila u jednu od torbi. Minut je trajala pauza dok je Iga pronašla telefon i predala ga treneru na tribinama. Manchester City u velikom stilu stigao do finala Lige šampiona. Građani su sa 4-0 pobijedili Real Madrid i nakon 1-1 iz prvog meča stigli do istambulskog okršaja za pehar. Blisto je Bernardo Silva koji je sa 2 gola u prvom poluvremenu trasirao put ka triumfu. Guardiolin tim će u finalu 10. juna igrati protiv Intera. Košarkaši Miami napravili su brejk već na startu finala Istok. Hitsi su slavili u Bostonu 123-116. Celticsi su vodili 13 razlike u drugoj četvrtini, a onda dozvolili rivalu u trećoj čak 46 poena. Iz dvocifrenog minusa nije su našli način da se vrate. Opet je blisto Jimmy Butler sa 35 poena, na drugoj strani 30 Tatum, ali bez šuta iz igre u posljednjoj četvrtini. U petak će u najvećem dijelu Evrope biti kišovito, a obilnije padavine i grmljavine očekuju se na jugoistoku Evrope i na centralnom Mediteranu. Sunčano će biti na istočnom i zapadnom Mediteranu. Najhladnije bit će na sjeveru Rusije i Skandinavije, temperatura oko 10, najtoplije na jugu Španije i Portugalije do 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak prije podne ponegdje slaba kiša, potom pretežno sunčano. Poslije podne sunčano, a lokalni pljuskovi sa grmljevinom očekuju se uglavnom u oblasti Dinarida. Maksimalna temperatura do 26 stepeni. Na jugu Crne Gore u petak će biti pretežno sunčano, na sjeveru promjenljivo ponegdje uz lokalni pljusak. Duvaće umjeren sjeveroistočni vjetar, jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 26 stepeni. U Podgorici sunčano, duvaće umjeren jugoistočni vjetar, minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 22 stepena. Pratili ste žurnal, budite i uz naše jutro. Uoči inauguracije Jakova Milatovića razgovarat ćemo o bivšim predsjednicima i o očekivanjima građana od novog predsjednika. Gosti u studiju biće poslanik Nove Srpske demokratije Jovan Vučurović, poslanik SMP-a Bogdan Božović i u ime Pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić. Ostanite uz prvu, želimo vam ugodno večer.